Pred nama je još jedan open fly-in letački dan na aerodromu Dobričevo, koji će biti održan 7. septembra u organizaciji Aerokluba Ćuprija. Očekuje se učešće više od 30 letilica iz Srbije sa dinamičnom postavkom kako na zemlji, tako i u vazduhu. Osim ultralakih letilica, predstavit će se i modelari, kao i predstavnici generalne avijacije sa svojim letilicama, uz učešće letilica policije i vojske Srbije. Posebna atrakcija bit će održana u petak, 6. septembra, od 16 časova, kada će na aerodromu biti izložen svet balona. Vazdušni baloni po prvi put leteće nebom iznad Ćuprije. Početak je u 16 časova. Glavni dan Open Fly-ina je u subotu, kada će u vremenu od 10 do 11.30 posetioci moći da vide letne karakteristike pojedinih letilica. Očekuje se veoma interesantan letački program i prikaz najmodernijih letilica sa kojima srpski aeroklubovi raspolažu u ovom trenutku. Za obe manifestacije i u petak i u subotu ulaz je slobodan. Organizator Aeroklub Ćuprija poziva sve zainteresovane da u petak i subotu budu na aerodromu Dobričevo i uživaju u vazduhoplovnim čarolijama.